Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević rekao je da je pobjeda na izborima 17. decembra bila čista i ubjedljiva i poručio da će na predstojećim izborima u Beogradu glasati građani Srbije i da neće stranci odlučivati ko će biti gradonačelnik. Neće stranci odlučivati ni ko može da glasa ako ne, jer je to zapisano u Ustavu naše Srbije, rekao je Vučević u obraćanju u sportskom centru Šumice nakon sastanka opštavljanja sinskih mjesnih i gradskih odbora, odbora SNS-a povodom pripreme za predstojeće beogradske izbore. Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, koji je član SNS-a, rekao je da Srbiji treba zajedništvo i pozvao rukovodstvo stranke da se na izbore izađe u što širem frontu. Biće sve lošija situacija svuda, a nama je potrebno da štitimo i branimo zemlju i čuvamo Kosovo i Metohiju i srpski narod, a da zemlja napreduje, poručuje Vučić. Podpredsjednica sns Ana Brnabić koja je i povjerenik za Beograd rekla je da je u predstojećoj kampanji cilj opozicije da se ime predsjednika Srbije Aleksandra Vučića ne nađe na listi SNS-a i navela da je jedini način za opoziciju da dođe na vlast to da sranci dođu lupe šakom sto i dovedu ih na vlast. Predsjednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapeć rekao je da su predstojeći novi beogradski izbori najvažniji od uvođenja više stranačija što se lokala tiče, jer, kako je naveo, prevazilaze lokalne teme i bit će vrijednostni izbori kojima će se braniti i država, prenose beogradski mediji. Na jučerašnjoj sjednici predsjedništva SNS-a donesena je odluka da se ide na nove beogradske izbore. Skupština grada Beograda danas nije konstituisana zbog nedostatka kvoruma, što je konstatovao predsjedavajući Toma Fila, rekavši da se ide na nove beogradske izbore. Odbornice SNS-a, SPS-a i Mi glasa naroda nisu došli na sjednicu dok su predstavnici liste Srbija protiv nasilja sa transparentima bili u holu Skupštine. Izbore treba da raspiše predsjednik Skupštine Srbije u roku od mjesec dana, a da oni budu održani u roku od 45 do 60 dana. Do tada će gradom upravljati privremeni organ.